20 autobusa i brojnim automobilima otputovao u Sarajevo da bi se pridružili građanima Sarajeva na istorijskoj sjednici Svenarodnog parlamenta na platovu ispred zgrade Skupštine Bosne i Hercegovine. Istovremeno, na centralnom gradskom trgu više od 10.000 Zeničana, đaka, studenata, radnika, željezare, rudnika, penzionera i drugih građana okupilo se na mitingu podrške miru. Uz skandiranje Bosni istaknute su jugoslovenske zastave i Titove slike. Smjenjivali su se govornici, predstavnici sindikata, Patriotskog fronta, borci, studenti, književnici i glumci. I poruke podrške golorukim građanima Sarajeva i protesta: pozivamo one s oružjem da dođu na naše visoke peći za valjačke stanove, da se takmičimo, ako mogu, da nam pogledaju u oči.